Gospodin Hajrudin Hasević, direktore, šta vam imaš reći za ovu arenu? U Barceloni stadion, da imamo Jeff Boss Bikove gledat, da dižemo u nivu vodače te. Znači, što više gledala sam more doći priuštiti. Tribine su sa četiri strane. Jeste, gore ima 8 tribina, a ovamo će biti po jedna. I od ozdo, dvije. Ovo se skidamo, sve će biti. Treba onaj, sad nasutka, šakavca i onda crnice zemlje, onda pustimo travu ko nastavlja. Ulog je velik. Zagareš. Uglavnom, bit će ugođaj. Bit će ugođaj. Ostalo betona. Opravo. Drenaže su za vodu isto. Ja, drenaže. Krupni kamen bit će. I bit će prskalce. Da ne ljeti prašine i... Isto na Marakani da zaliva. Tako je. Dranaže su ovdje ogromne. Širina arene kolika će biti? 1700 kvadrata će biti. 46x28. Evo, pogledajte, kubici su u zemlji. Neće se to dobiti. Do avgusta za zeleni. Do avgusta sve se zeleni. Trebine će doći do Azema gore. Trebine će doći do Azema. Još ćemo skontrat, direktore. Hoće 10.000 ljudi gledati. Ja, ali skontrat ložu jednu. Biće i loža. Ova etaža je danas salivana. Sutra gornja. Pa sve do 1. aprila treba bi gotovo. Napravit ćemo i parking da more 5.000 auta parkiran. Sve će biti organizovano. 1700 kubika betona će otići. Proračunali inženjer, sve. Projekat napravljen. Nije ništa bez veze. Sve papir ulog. Tako je. Nema na pamet ništa. Šta Ivro kaže? Ivro, pitajte. Dobro. Jesu spremni Ivro? Spremno je sa pomalo. Pomalo?
Koliko ti ti? Kutanja, Ranč Bajra. Ovo vrhova arena. Balkanovo ne, i širi. A? Ne vrem direktu da biti. Dosta, samo u zemlju izvlačite. Hajde. Sve direktno, sve svoje organizacije, avione, avione. Ali ovdje, Ibro, ništa bez Ibre, direktor. A? Ranč Kutanja. Ozime, ozime. Sve ima da se da bude po pojesu kad ste došli. Čekaj, imam se sredati. Sredio. Igraš.